Opštinski derbi između Jedinstva i Mladinca u okviru pretposljednjih 21. kola Banka Poštanska štedionica Super Lige Srbije završen je pobedom Jedinstva rezultatom 3:1. Iako je Mladinac izgubio od Jedinstva, oni su u prvom setu poveli sa 1:0, što je iznenadilo mnoge navijače, ali i same trenere ovih klubova. Iskoristili smo taj prvi set, njihova možda malo ležernost ulazak u utakmicu, iskoristili i poveli 1:0, međutim sledeće ta tri seta smo igrali, mogu reći, jako loše. Pogotovo u elementu prijem servisa, da nam je ovo je faktički najlošije utakmica odigrana u tom elementu, palo 16 saseva, to je za ovaj nivo odbojke jako loše. Mogu da im zamerim i taj element odbrane na neke lagane lopte, što moramo da radimo. Strateg Jedinstva dao je šansu igračicama koje su ove sezone slabije igrale, ali gubitkom prvog seta morao je da reaguje i da vrati standardnu postavu. Mi smo bili na svom nivou u ovom prvom setu. Pala je koncentracija u završnici. Ako se ne varam, imali smo 17, 13, 14. Druga stvar, imali smo lošu realizaciju napada u prvom setu krajnjih igrača. I onda moja želja i moja zamisao danas na ovoj utakmici otišla u drugom smeru. Posle izgubljenog prvog seta morali smo se vadimo, što kažu. Pa sam morao Kockarevića vratim u teren, pa i Tamaru Miljević i da ovu utakmicu rutinski rešimo. U posljednjem 22. kolu ovog elitnog odbojkaškog takmičenja, drugoplasirano Jedinstvo gostuje ekipi ženskog odbojkaškog kluba Novi Sad, a desetoplasirani Omladinac dočekuje na svom terenu ekipu Srema iz Sremske Mitrovice.